Američki predsjednik Barack Obama obećaje otvaranje 100.000 radnih mjesta na obje strane Atlantika. Europska komisija računa na novih 120 milijardi eura u ekonomiji Unije. Sporazum o slobodnoj trgovini, u svijetu poznat kao TTIP, njegovi promotori najavljuju kao najveći ekonomski pakt u povijesti ljudske vrste, zapadno tržište od 800 milijuna ljudi. Sve što treba je uskladiti američke i europske zakone, pravila i standarde. Ali taj tobože rutinski proces otkriva goleme svjetonazorske probleme. Postoje velike razlike u regulativi između SAD-a i Europske unije vezano uz genetski modificirane organizme koji naravno stvaraju velike probleme za američki izvoz. Privatne korporacije koje su uzimateljice genetički modificiranih usjeva se hoće silom nametnuti građanstvo Europske unije koje plebiscitarno odbija uopće konzumaciju genetički modificirane hrane, a pogotovo sjetvu GM usjeva na svojim poljima. I u tom smislu ja to iščitam kao direktnu prijetnju demokraciji. U odgovornim institucijama, međutim, tvrde sasvim suprotno. U mandatu TTIP-a GMO ne postoji, dakle o njemu se ne pregovara, o njemu se ne raspravlja. Ono čemu teži TTIP to je povećanje standarda, a ne smanjivanje. Dakle, neće se sigurno dogoditi da smanjimo standarde u Europskoj uniji na način da se približimo Americi. The EU has existing processes on Europska unija ima postojana pravila i mehanizme kontrole hrane, uključujući i provjere na GMO sadržaj. Ništa u ovom sporazumu ne može to promijeniti. Europski povjerenik za trgovinu de Gucht i ostali više puta su ponovili da svaka hrana koja se uvozi iz SAD-a mora poštivati pravila Europske unije. Ja smatram da ti protivnici koji su se pojavili, protivnici TTIP-a, to više manje rade iz neznanja, jer nisu dovoljno informirani što je TTIP, što se pregovara i što se želi postići tim pregovorima. Po toj logici u neinformirane neznalice spadaju i novinari koji pišu za renomirane svjetske medije. Sporazum TTIP predaje britanski suverenitet u ruke multinacionalki, kaže naslov u Guardianu. Korporacijski bjanko ček, hoće li američko-europska trgovina postati previše slobodna, pita se njemački Der Spiegel. Što je TTIP i 6 razloga zašto ga se trebate bojati, nudi britanski Independent. Problematično nije samo lobiranje za GMO. Postoji više prehrambenih proizvoda koji su predmet interesa od dotičnog sporazuma. Prvi na ljestvici prioriteta jeste svakako govedina koja je tretirana hormonom rasta koji proizvode Amerikanci i žele nametnuti potrošačima Europske unije, jer Europska unija je u više navrata eksplicitno odbila mogućnost uvoza govedine koja je tretirana hormonom rasta. Također, Europska unija se snažno protivi uvozu piletine koja je u procesu obrade tretirana sa klorom. Velik broj kemikalija već je eliminiran jer podataka o njihovoj štetnosti ili sigurnosti uopće nema. Možemo zapravo reći da je europski pristup regulaciji kemikalija no data, no market. Bez podataka ne možete na tržište. O američkom zakonodavnom okviru mogu samo reći da se temelji na jednom drugom principu, možemo ga nazvati no risk, no profit. Dakle, bez rizika nema profita. Zemlje Europske unije i mnogi izvoznici ipak vide i svoj interes u ujedinjavanju tržišta s SAD-om. Proizvođači automobila, navodi Spiegel, uštedjeli bi milijarde kada bi se ukinuli različiti pravilnici po kojima trenutno moraju proizvoditi jedan tip retrovizora i žmigavaca za europsko, a drugi za američko tržište. No to se doima kao sitniš u usporedbi s pravima ljudi na zdravu hranu, kao i pravima nacionalnih država da donose odluke kojima je kriterij interes njihovih građana, a ne profit multinacionalne korporacije.